Midhat Hujdur Hujka rođen je u Mostaru 28. decembra 1953. godine. Odrastao je u mostarskom naselju Luka. Po zanimanju je bio vozač, a prije početka rata radio je kao kondukter mostarskog autoprevoza. 19. decembra 1991. godine prijavljuje se u rezervni sastav Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Bosne i Hercegovine, a početkom rata postaje jedan od osnivača otpora u Mostaru. Poginuo je u akciji deblokade Mostara na dužnosti komandanta 1. Mostarske brigade, koja će kasnije postati 41. slavna motorizovana brigada armije Bosne i Hercegovine. Iza njega ostala je supruga Ramiza i 3 kćerke, Elvina, Edita i Enita. 1993. godine odlikovan je Zlatnim ljiljanom, a posthumno je odlikovan 1994. godine i ordenom Heroja Oslobodilačkog rata.